Stojković. 3-2. Neobično precizan udarac Stojkovića, koji je postigao sva tri gola za Crvenu zvezdu. I to uvek, kako to kažu treneri, posle prekida igre. Dva puta iz slobodnih udaraca i jednom sa bele tačke. Raspoloženi Mitar Mrkela video je slobodnog Stojkovića. Stojković i 4-0. Dragan Stojković. Gol o kome će se pričati. Volej po kome će Dragan Stojković ući u legendu. Pogledajte. Stojković. Stojković, prilika za Crvenu zvezdu, 1-0 za našeg šampiona, Dragan Stojković. Kakva radost fudbalera Crvene zvezde. Neoprezni su bili fudbaleri Milana, možda su malo i podcenili mogućnosti kapitena Crvene zvezde, ali Dragan Stojković je pokazao da je zaista pravi majstor fudbala. Pogledajte, četvorica fudbalera Milana oko njega, uspeo je da ih se oslobodi i da na kraju pasira golmana Giovannija Gallija. 1-0 za Crvenu zvezdu već u drugom minutu drugog poluvremena. Dragan Stojković će ubaciti loptu pred gol. Dobar centar šut i gol. 1-0 u korist Crvene zvezde. Golman Đukanović nije se ni pomerio. Jedan Partizanov igrač. Nadam se da ćemo videti to na ponovljenom snimku. Nalazi se baš tu kod stative kraj koja je lopta uletela u mrežu. Pogledajte sada, Đukanović pošao je napred, lopta ga je prevarila i Crvena zvezda je povela. Savićević. Savićević, evo sada Stojkovića, velika prilika i 1-1! Dragan Stojković, gol, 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 gol! Bravo, majstore! Pogledajmo!